sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Plan Amerike i Evropske unije da naštete Rusiji sankcijama kroz zabranu uvoza ruske nafte nije uspeo, budući da Rusi zarađuju kao i pre zabrane, navodi CNN. U međuvremenu globalna inflacija raste i stvara se veći pritisak na mnoge vlade i državnike poput američkog predsjednika Josepha Bidena, britanskog premijera Borisa Johnsona i francuskog predsjednika Macrona. Zapadni lideri zbog toga razgovaraju o nekoliko mera, od ograničenja cena na uvoz ruske energije do centralizovane kupovine koja bi se sprovodila u Evropskoj uniji. Razmatraju se čak i sankcije i zemljama koje kupuju rusku naftu i zabrana osiguranja brodova koji prevoze naftu. Ali sve te mere imaju svoje nedostatke, a neki od njih bi mogli dovesti do dodatnog rasta cena, zbog čega bi javnost mogla prestati da podržava odluku o sankcijama Rusije.